Jedna od značajnih tačaka dnevnog reda Gradskog vijeća Tuzle odnosi se na pravilnik o kriterijima i postupku za ostvarivanje prava na jednokratne novčane pomoći iz budžeta grada Tuzle. Gdje će se od ove godine sufinansirati vantjelesna oplodnja za mlade ljude, ali nema ograničenu dob. Mislim da je to jedna od pozitivnih stvari koje grad će podržati u ovoj godini. Pred vijećnicima Gradskog vijeća Tuzle našla se informacija o aktivnostima iz oblasti kulture i sporta, pitanja mladih i nacionalnih manjina, te saradnje sa organizacijama civilnog društva u prošloj godini. Veliki broj kulturnih manifestacija koje grad promoviše, odnosno prati kao pokrovitelj, poput Kaleidoskopa, zatim Ljeto u Tuzli gdje se okuplja veliki broj mladih iz cijele, ne samo Bosne i Hercegovine, već i iz regije, zatim sportske manifestacije koje grad također finansira i podržava, poput izbor sportiste godine, pa smo imali u povodu obilježavanja Radničko-sportskog društva Sloboda 100 godina. Tu su bile neke manifestacije koje će se i ove godine nastaviti. Predsjedavajuća Gradskog vijeća Tuzle naglasila je da se iz budžeta grada izdvaja 210.000 maraka za pripremu obroka migrantima.